U današnjem video radu razmatramo koliko je uspešna protivvazduhoplovna odbrana koja deluje u Ukrajini kod obe zaraćene strane. Rat u Ukrajini je pokazao mnoge nedostatke protivvazduhoplovne odbrane protiv novih pretnji u vazduhu. Ovaj sukob je otkrio propuste u pokrivenosti borbenih linija protivvazduhoplovnom odbranom tokom ofanzivnih manevara, zbog kojih su oružane snage obe zaraćene strane bile ranjive na napade iz vazduha. Međutim, suprotno nedokazanim pretpostavkama kojima pokušavaju da prikažu rusku tehnologiju kao lošu i inferiornu, ruska protivvazduhoplovna odbrana se brzo pokazala efikasnom i narušila je reputaciju bespilotnih letelica kao što je turska Bayraktar TB2. Do sada u ratu u Ukrajini pretnja bespilotnih letelica takođe predstavlja izazov za ukrajinske oružane snage, koje su se sredinom i krajem oktobra suočile sa napadima rojeva iranskih dronova ubica Shahed 136, koji su proleteli pored ukrajinske protivvazduhoplovne odbrane i pogodili ciljeve u Kijevu i Odesi. Ovi jeftini dronovi ubice, pre nego naoružane bespilotne letelice, mogli bi se pokazati efikasnijim sredstvom koje može dopreti i direktno gađati čak i najnaprednije sisteme protivvazduhoplovne odbrane. Sukob u Ukrajini je otvorio mnoga pitanja kako naći rešenja protiv bespilotnih letelica i mogućnost jeftinog obaranja bespilotnih letelica svih vrsta svakako zahtevaju ozbiljnu analizu u ministarstvima odbrana širom sveta. U prvoj nedelji ukrajinskog rata videli smo duge kolone ruskih vojnih vozila zaglavljenih na ukrajinskim putevima. Ove kolone su s vremena na vreme bile duge kilometrima, u kojima su bile sve vrste vozila zaglavljenih u ogromnim oklopnim saobraćajnim gužvama. Mnoga vozila pozadi kolone su bila sistemi protivvazduhoplovne odbrane, koje su namenjene upravo da budu protivvazduhoplovni kišobran u cilju zaštite oklopnih vozila od napada iz vazduha. Ovakva strategija je vrlo upitna, što dokazuju mnogobrojni video snimci ukrajinskih oružanih snaga na kojima se primećuju uspešni udari na oklopne konvoje iz aviona i ozloglašene turske bespilotne letelice Bayraktar TB2. U uvodnom delu rata bespilotne letelice su bile u svom idealnom scenariju velika količina oklopnih vozila koje nisu imala zaštitu protivvazduhoplovne odbrane, bila su njihova laka meta. Kao i u Nagorno Karabahu, izložene kolone oklopne tehnike su pogođene vođenim ubojnim sredstvima. Među pogođenom tehnikom, kako su snimci u martu ove godine zabeležili, su i sistemi protivvazduhoplovne odbrane srednjeg dometa Buk M2. Takođe treba napomenuti da su ruski sistemi protivvazduhoplovne odbrane, koji su gađani od strane bespilotnih letelica, u tom trenutku napada nisu bili aktivni. To se sve dešavalo kada ovi sistemi nisu bili aktivni tokom premeštaja na nove položaje ili u retkim slučajima kada je ruski bataljon protivvazduhoplovne odbrane mirovao. Ovi sistemi su kao i svi drugi ruski PVO sistemi mehanizovani i potrebno je vreme za njihove popravke i redovno održavanje. Oni se kao i ostalo naoružanje ne mogu koristiti konstantno, a i posada ovih sistema se mora rotirati kako bi se odmorila. Angažovani operateri ovih sistema takođe zahtevaju pauze tokom svog rada svakih nekoliko sati. U ovim trenucima kada su ovi sistemi bivali pogođeni, krivica je uglavnom bila na komandirima ruskih jedinica PVO ili višeg nivoa komande. Posle prvog meseca rata postao je očigledan nedostatak snimaka bespilotnih letelica, što je ukazalo na prestanak jurišnih operacija Bayraktara TB2, odnosno postalo je jasno da su Rusi postavili efikasni kišobran protivvazduhoplovne odbrane, koji je smanjio broj borbenih letova naoružanih bespilotnih letelica. Korišćenje Bayraktara TB2 se u poslednjim mesecima rata svodi na kratkotrajne misije u otkrivanju praznina u protivvazduhoplovnoj odbrani oružanih snaga Rusije
ili kada se direktno koristi kao kamikaze dron po ciljevima izuzetno visoke vrednosti i visokog rizika. Takođe treba naglasiti da je u prve 2 nedelje rata potvrđenih udara bespilotnih letelica bilo oko 10, ali su do kraja 1. meseca ti udari svedeni skoro na nulu. Ukratko rečeno, kada je ruska protivvazduhoplovna odbrana došla do odredišta i zauzela svoje vatrene položaje koji su pružali lako pokrivanje sopstvenih jedinica, vazdušni prostor je bio zatvoren za sve protivničke letelice i ubojna sredstva u tom branjenom vazdušnom prostoru. To je potvrda da ukrajinske oružane snage znaju da Bayraktar TB2 više nije toliko efikasan u prostoru zasićenom sistemima PVO, osim u nekim retkim misijama. Neki stručnjaci za koje se čini da posjeduju duboka antiruska osjećanja pokušali su da svale svu krivicu za neuspehe u prvim danima rata na kvalitet sovjetske i ruske vojne tehnologije. Ovo se pokazalo kao netačno, jer i sama Ukrajina sa istim tim sistemima iz sovjetske ere i dalje sporadično zadaje muke ruskim vazduhoplovnim snagama. U Ukrajini se još uvek nalaze zaostali sistemi Buk M1-2, a imaju na raspolaganju izvesnu količinu S-300P i S-300PS i nekoliko diviziona S-300V. Mnogi od ovih sistema nisu napređeni još od sovjetske ere, ali su i danas izuzetno opasni. U toku ovog rata problemi sa prijateljskom vatrom su izraženi kod obe zaraćene strane, zbog nedostataka pažnje posvećene bezbednosti merama, kao što je sistem identifikacije prijatelja ili neprijatelja, odnosno sistema svoj-tuđ. Zato nisu retki slučaji da su obe zaraćene strane obarale sopstvene letelice, a to je direktna posledica prekida u komunikaciji, ali i nedostataka naprednih sistema identifikacije letelica u vazdušnom prostoru. Pre mesec dana ukrajinski sistemi protivvazduhoplovne odbrane su počeli da se suočavaju sa novim izazovom obaranja iranskih dronova ubica Shahed 136, koje su počele da koriste ruske oružane snage. Ova iranska planirajuća municija ima za svoju veličinu snažnu bojevu glavu od 40 do 50 kg i koristi jeftine i komercijalne delove koji se mogu naći na svetskom tržištu. Cena ovog drona ubice se kreće od 10 do 20.000 dolara, a uz to je jednostavne konstrukcije i može se koristiti u rojevima koji bez većih problema savlađuju ukrajinsku PVO oko ključnih branjenih ciljeva na zemlji, uključujući velike gradove Ukrajine. Napadi dronova ubice imaju dodatnu ulogu u kojoj sistemi protivvazduhoplovne odbrane razotkrivaju svoju poziciju gađanjem jeftinih dronova, a potom budu uništeni u novom naletu roja ovih dronova. Pretpostavka je da je posle 8 meseci ratovanja ukrajinskim oružanim snagama ponestaju rakete i sistemi za sovjetske sisteme protivvazduhoplovne odbrane, koji danas najviše koriste. Očigledno je da su Rusi u poslednjih mesec dana promenili taktiku rata iz vazduha, jer masovno koriste planirajuću municiju koja košta mnogo manje od objekata koje uništava. Pošto su zalihe raketa ukrajinskih sistema PVO ograničene, pa dejstvo po jeftinim, mnogobrojnim ciljevima kakvi su dronovi ubice koji lete u rojevima obesmišljava odbranu ciljanog objekta i u smislu efikasnosti pogađanja takvih ciljeva u vazduhu i u smislu cena efikasnost PVO raketa dron ubica. I cilj je postignut, onemogućavanje ukrajinske armije da odbrani branjeni objekat na zemlji uz maksimalnu finansijsku efikasnost upotrebom jeftinog, a preciznog ubojnog sredstva kakav je dron ubica.